Pred nama još jedna obimna sjednica Skupštine grada, možda posljednja u ovom mandatu što se tiče gradske administracije. Mi sa ovom sjednicom praktično kompletiramo ono što smo namjeravali uraditi u ove 4 godine i puno više nego što smo čak imali u planu 2016. Prebacili smo normative. Na ovoj sjednici se nalazi jako puno predloga. Centralna tema jeste rebalans budžeta za 2020. Znate da je on isforsiran ekonomskom krizom zbog epidemije. U nacrtu rebalansa mi smo imali jako veliki projekciju pada prihoda. U odnosu na nacrt rebalansa, prijedlog rebalansa iznosi 155 miliona konvertibilnih maraka, on je veći od nacrta. Naša procjena pada poreskih i neporeskih prihoda je oko 12% za ovu godinu, što je puno, znači to je nekih 15 miliona maraka manje u gradskoj kasi nego što je planirano na početku godine, ali je ipak manje u odnosu na ono što je bilo u nacrtu rebalansa, kad je naša procjena u maju mjesecu bila čak minus 25 miliona. Nešto se popravilo u julu i augustu, još uvijek je ispod onoga što je bilo u planu za ovu godinu, naravno jer je kriza, ali naša procjena, dakle, manjka poreskih i neporeskih prihoda u ovoj godini je negdje oko 15 miliona maraka ili 12% u odnosu na plan. Budžet je doživio jako velike promjene, prvo na ovoj prihodovnoj strani gdje se desilo jako veliki pad pojedinih prihoda, pogotovo lokalnih, recimo, ali i poreza na nepokretnosti i indirektnih poreza i pojedinih lokalnih naknada i taksi. Ono što je dodatno se pojavilo na prihodima, mi smo dobili 4 miliona maraka od Vlade Republike Srpske kroz program podrške lokalnim zajednicama. Imali smo uspješnu emisiju obveznica za kapitalne investicije od 12 miliona maraka i imamo suficit od prošle godine u iznosu od oko 8 miliona maraka koji nam je u stvari eto dao prostor za disanje u prvom momentu. Kad se to sve sračuna, uz niz ušteda koji su ostvareni po različitim stavkama, evo okvir budžeta trenutno iznosi 155 miliona maraka. Ono što je možda suštinski ili konceptualno važno reći, da će se sva kapitalna ulaganja uraditi u ovoj godini, znači nije bilo odustajanja ni od jedne kapitalne investicije, i da neće biti smanjivanja plata korisnicima budžetskih primanja. Znači, iznos taj ostaje isti i sva kapitalna ulaganja će biti izvršena. Inače, sama struktura budžeta, sada ne ulazim dalje u detalje, je doživjela jako puno promjena. Uz sam rebalans budžeta ide cijeli niz drugih akata, znači izmjene svih godišnjih programa kulture, turizma, sporta, komunalnog saobraćaja. Mnoge od tih izmjena su isforsirane silom prilika, pogotovo u ovoj društvenim djelatnostima gdje je mnogo manifestacija otkazano u kulturi, u sportu, u turizmu i gdje se revidiraju planovi uglavnom zbog toga što manifestacija nije bilo ili ih neće biti do kraja godine. Pored ovoga, na ovoj sjednici imat ćemo jedan paket mjera socijalne podrške građanima. Mi smo u proteklim mjesecima donosili nekoliko paketa mjera za poslovnu zajednicu, za pomoć u krizi. Sada imamo tri akta koji se odnose na socijalne kategorije. Uvodimo subvenciju za potrošnju vode za socijalno ugrožene od 3 kubna metra po članu domaćinstva. Uvodimo subvenciju za legalizaciju objekata za pojedine kategorije, ne samo socijalne, već i porodice poginulih ratnih vojnih invalida. I uvodi se subvencija mjesečne đačke karte u iznosu od 10 konvertibilnih maraka po glavi za svaki mjesec. To je dogovoreno juče sa prevoznicima i startuje praktično odmah. Pored ovoga, i predsjednik je rekao, imamo licitaciju jednog novog prostora ili prostora u novoj poslovnoj zoni Jelšingrad. Imamo niz godišnjih izvještaja kada je riječ o pojedinim preduzećima i ustanovama. Imamo regulacioni plan za novi most u Docu, jer znate da je međunarodnim konkursom usvojeno idejno rješenje novog mosta. Došlo je do izmjene regulacionog plana, sad se pred odbornicima nalazi izmjena regulacionog plana koja će omogućiti da počnemo gradnju novog mosta. I tako dalje, i tako dalje, puno toga je. Ono što smo još razgovarali, evo i predsjednik isto rekao, grad ne smije ući u iduću godinu bez ikakvih sredstava. Izbori su 15. novembra, sve lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini imaće isti problem, vjerovatno se Skupštine gradova i opština neće ni konstituisati do nove godine, što znači da bi ovaj saziv, postojeći saziv Skupštine grada, morao donijeti vjerovatno odluku o privremenom finansiranju za 2021. godinu, jer 1. januara grad ne može ostati bez financija i bez odluke na način na koji se financije koriste. Postoji zakonska osnova, znači mogućnost donošenja odluke o privremenom finansiranju i mislim da će to biti i prijedlog za, da kažemo, završni korak ovog saziva, pošto novi saziv vjerovatno neće stići da bilo šta usvoji za narednu 2021. godinu.